Imao sam priliku i čast, hvala Allahu Đelešanuhu, da vodim jednu od najelitnijih jedinica u trećem korpusu, samostalni diverzantski bataljon. Ne ja kao ja, nego zahvaljujući momcima iz Šerića, Vukotića, Smajića, Orahovice, Kolića, Nemile, Jastrebca i da ih Orahovice i da ih sve ne pobrajam. Znači, to su bili izuzetno, izuzetno hrabri momci, hrabri ljudi, mnogi od njih su dali svoje živote za ono u čemu mi danas uživamo, to jeste za slobodu Bosne i Hercegovine. Šerići i Nemirski kraj su bili poznati i u Drugom svjetskom ratu i oni se spominju, spominjaće se ako Bog da, i Šerići i Nemirski kraj i u ovoj bližoj istoriji, vjerovatno za nekih 40-50 godina, nadam se da ćemo se mi izboriti da ova omladina posjećuje ne samo spomen obilježje na Javorju, nego na svim spomen obilježjima širom Bosne i Hercegovine. Jedino tako mi možemo opstati na ovim prostorima. Jedine domovine Bosne i Hercegovine. Drugačije nećemo. Jedinstvo nam je potrebno kao što je bilo 90. godine i 92. godine pogotovo. Da smo Bogdom jedinstveni sada, kao što smo bili 92. imali bi vlast na nivou Bosne i Hercegovine 60-70%. Mi Bošnjaci, pošto smo ovakvi kakvi jesmo, mi imamo udjela i sami znate koliko imamo i ne možemo donijeti nikakve odluke ni na nivou Bosne i Hercegovine ni na nivou federacije. Nažalost, to je tako. Poselam te sve one koje nisu ovdje. I poručite im da im nam je ovo jedinstvo potrebno za naredna 2-3 mjeseca i u buduće, kako bi dokazali dušmanima, pogotovo ovima koji se sada grupišu i žele da naude Bosni i Hercegovini političkim putem. I onima koji su dali živote i nama, koji smo učestvovali u borbi za u borbi protiv agresora. Toliko od mene, da nam Allah Đelešanu da prije svega pameti, snage i po najviše ljubavi i jedinstva među nama. Assalamu alaikum. Gospodine predsjedniče, komanda 330. je spremna za vašu smotru. Raportira komandant Šuvalić.